Upravo je, gospodine Đorđeviću, završen meč protiv Bugara. Pobedili smo sa 3:1 i veoma dobar nastup naše takmičara Uroša Mijalkovića, koji je pokazao sjajnu formu i juče, mada eto, nesrećno ipak odlukom sudija, pošto je bilo 2:2, izbačen iz zadnjeg takmičenja. Pa kako komentarišete? Juče nam je bilo teško, Uroš je radio taj meč za polufinale koji vodi direktno za Evropske olimpijske igre. I jedan trenutak kada nijedan sudija nije digao zastavicu, njihov trener je tražio usporeni snimak i nažalost dobio je taj poen. Evo koliko je malo jedna sitnica u vrhunskom sportu, Uroš je posle izjednačio, ali pošto je Ukrinac prvi dobio poen, bilo je to 2:2 i Ukrinac je čobotar i otišao dalje. Uroš je radio juče vrhunski karate, podigao je dobru formu i ono što je najbitnije, reprezentovao je Srbiju i grad Pirot na najbolji mogući način. Pobedio je dva vrhunska takmičara, on je među 10 u Evropi, to je najbitnije. Da je u dobroj formi, upravo smo malo kad se videli kada je savladao ubedljivo Bugarina sa 3:0. Pa jeste, vidite da ovde nema lakih takmičara. Pobedili smo Bugarsku tesno, Uroš je dobio, Johnny Petrović je dobio drugi meč, onda je Grk koji radi za nas, Steros izgubio i na kraju Brezničić je osvetio obraz reprezentacije Srbije. Očekuje nas glavni meč danas po meni sa Turcima, njih moramo da dobijemo jer ako njih ne dobijemo, Turska posle ili mi, ko već ide sa Azerbejdžanom ili Hrvatskom koji su favoriti, tako da mi ovaj sljedeći meč mislim da je danas ključan, a vidite sami da je stvarno ovde vrhunski sport, juče sam gledao u hotelu na hrvatskoj televiziji klubu Crna Gora, ovo je bila prva vest u svih sportskih vesti i stvarno je karate postao vrlo popularan kako je olimpijski.